Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez potvrdio je da helikopter oružanih snaga od ranih jutarnjih sati gasi požare u okolini Foče. Dvije letilice helikopterskog servisa RS-a već su dva dana na terenu, kako je navedeno. Angažiranje helikoptera oružanih snaga je zatraženo sinoć oko 22 sata, a helikopter je poletio jutros u 6 sati i 50 minuta te gasi požare. Na Tjentištu je buknuo požar koji je zaprijetio i Nacionalnom parku Sutjeska. Požar je zahvatio i stoljetnu crnogoričnu šumu. Stanje sa požarom je dobilo svoj politički kolaž nakon što su iz RS-a prvobitno zahtijevali da se odobri prelijetanje helikoptera MUP-a Srbije koji bi gasio požar. Ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković kazao je kako se takvi zahtjevi neće odobriti dok ne budu iskorišteni postojeći kapaciteti unutar Bosne i Hercegovine, a da je nakon toga moguće traženje vanjske pomoći. U pomoć su počanskim vatrogascima pritekli i kolege iz okoline, kao i vatrogasno društvo Iliđa iz kantona Sarajevo. Zbog izuzetno visokih dnevnih temperatura na području Bosne i Hercegovine, osim u planinskim područjima, iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda izdato je crveno upozorenje. Crveni meteo alarm će biti na snazi od 12. do 14. augusta za period od 12 do 17 sati, jer će najviša dnevna temperatura vazduha uglavnom biti između 35 i 40 stepeni, lokalno na jugu, sjeveru i centralnim područjima do 42 stepena. On je izdat za većinu područja u Bosni i Hercegovini. Govinito za Livno, Mostar, Sarajevo, Tuzlu, Banja Luku, Foču, Prijedor, Višegrad i Trebinje. Preporučuje se da se obustave sve aktivnosti na otvorenom, te se savjetuje redovno praćenje vremenske prognoze kako bi se stanovništvo moglo ponašati u skladu sa vremenom. U Grčkoj se bore s brojnim šumskim požarima, uključujući i okolinu Atine, gdje su vlasti pozvale ljude da se ne zadržavaju vani i da ostanu unutra sa zatvorenim prozorima. Više od 400 vatrogasaca uz pomoć 16 protupožarnih aviona i 13 helikoptera bori se sa šumskim požarom u predgrađu Atene. Zbog olujnog vjetra vatra se izuzetno brzo širila, a žar je dosezao visinu od 25 metara i gutao drveće i grmlje ispred sebe. Vatra je brzo zahvatila selo Varnavas u rijetko naseljenom području, oko 35 km sjeverno od Atine, u kojem živi oko 1800 ljudi. Požar u nuklearnoj elektrani Zaporožje je potpuno ugašen, izjavio je jutros šef ruske administracije u okupiranom ukrajinskom regionu Vladimir Rogov. Kijev i Moskva se međusobno optužuju da su sinoć izazvali požar u rashladnom sistemu centrale. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da su ruski okupatori izazvali požar. Međunarodna agencija za atomsku energiju, koja ima svoje ljude na mjestu događaja, saopćila je da nije ugrožena nuklearna sigurnost i da je 6 reaktora ugašeno. Elektrana u Zaporožju je od marta 2022. godine pod kontrolom ruskih snaga. Nalazi se u Energodaru na obali Dnjepra, rijeke koja je linija fronta između ruske i ukrajinske strane. Izraelske snage žestoko su napale Han Yunis u južnoj Gazi, dok desetine hiljada Palestinaca koji bježe iz istočnih dijelova grada spavaju na pločnicima i ulicama bez hrane, vode ili skloništa. Palestinci su opet u pokretu, pogotovo nakon što su izraelske snage izdale nove naredbe za evakuaciju Palestinaca u Han Yunisu. Neki od raseljenih spavaju na pločnicima, raštrkani su po ulicama bez ikakvog zaklona. Palestinski mediji javljaju o novim izraelskim artiljerijskim napadima na Deir el-Balah i kamp Magazi u centralnoj Gazi, kao i na grad Abasan el-Kabira, istočno od južnog grada Han Yunis. Hamas je pozvao Sjedinjene Američke Države, Katar i Egipat da podnesu plan za provedbu prijedloga za prekid vatre, koji je iznio američki predsjednik Joe Biden, umjesto održavanja još rundi pregovora i rasprave o novim prijedlozima za Gazu. Prodaja ulaznica za 30. Sarajevo Film Festival u glavnom box ofisu u Sarajevskom bosanskom kulturnom centru počela je jutros. U prodaju su puštene ulaznice za sve filmove u programima 30. Sarajevo Film Festivala. Prvih 10 kupaca SFF nagrađuje sa po 10 besplatnih ulaznica za filmove u različitim programima i posterom ovogodišnjeg festivala. Pored glavnog box ofisa u bosanskom kulturnom centru, karte je moguće kupiti i u Cineplex Sarajevo. Projekcije SFF-a i ove godine bit će održane u Mostaru i Tuzli, a Mostarci karte mogu kupiti u Cineplex Plaza Mostar te u Tuzli u Turističko-informativnom centru Turističke zajednice grada Tuzla.
Ulaznice su u prodaji i online. Ovogodišnji jubilarni 30. Sarajevo Film Festival bit će otvoren u petak 16. augusta svjetskom premijerom novog filma bosansko-hercegovačkog reditelja Danisa Tanovića Nakon ljeta, a najveća regionalna filmska smotra trajaće do 23. augusta. U 4 selekcije takmičarskog programa za nagrade Srce Sarajeva ove godine takmiči se 57 filmova, a na festivalu će biti prikazano više od 250 ostvarenja iz cijelog svijeta.